Opština Kula potpisala je danas memorandum o razumevanju sa kompanijom ATIS sa sedištem u Sjedinjenim Američkim Državama. Investitor je renomirana kompanija koja posluje u oblasti proizvodnja alternativnih goriva, a u Kuli je zainteresovana za izgradnju i otvaranje novog proizvodnog pogona. Memorandum su potpisali Damjan Miljanić, predsjednik opštine Kula, i Vanessa Begeto, zastupnica kompanije ATIS. Potpisivanju memoranduma su prisustvovali Nikola Žeželj, direktor Razvojne agencije Vojvodine, i Jelenković Željko, predstavnik kompanije ATIS. Predsjednik opštine Kula Damjan Miljanić je rekao da je zainteresovanost kompanije koja je postojala od ranije ostvarena današnjim potpisivanjem memoranduma. O značaju cele investicije za našu opštinu i za celu državu ne treba posebno govoriti. U ceo posao bilo je uključeno Ministarstvo poljoprivrede, lokalne samouprave i Razvojna agencija Vojvodine kao partnerska organizacija koja će i u buduće biti značajna za realizaciju svih investicija, rekao je Miljanić. Vanessa Begeto, zastupnica kompanije ATIS, rekla nam je kako su se odlučili baš za našu opštinu. Razmatrali smo nekoliko lokacija u Evropi i našli smo ekonomski razvijenu zemlju koja odgovara investiciji koju planiramo da uložimo. Našli smo veoma prijatne ljude koji su se ponudili da nam pomognu, tako da mislimo da je to dobra strateška odluka. Na pitanje koliko ljudi planiraju da zaposle, Begeto je rekla: Planiramo da zaposlimo oko 160 ljudi koji će biti u samom procesu i koji će sortirati sirov materijal. Kad se početak poslovanja očekuje, zastupnica kompanije ATIS je odgovorila: Planovi za početak gradnje su narednih 6 meseci, nakon čega će nam trebati 18 meseci da izgradimo sve što je potrebno. Takođe, plan kompanije je da investira između 60 i 80 miliona evra u periodu od 24 meseca od momenta dobijanja svih neophodnih dozvola, a da prosečna zarada u fabrici iznosi oko 1500 evra. Bitno je istaći da je tehnologija 100% ekološki prihvatljiva i bez negativnih uticaja na životnu sredinu.